Pomeri ga. Nemoj. Skinite ga buljače, ajde! Nemoj! Snimam! Skinite ga buljače! Pusti ga, brate, slušaj ga. Skinite ga buljače! Ajde, skinite, ne, skinite ga buljače! Bez tuče, pusti ga, koji ti kurac, bez tuče. Doći će, neće bežati, pusti ga. Neće pobeći, ko si ti da sprečavaš njegovo kretanje? Ko je onda radio? Buraz, pusti ga. Ništa da radi, pustite dete na miru. Ajde samo, pusti ga, neće bežati. Neće bežati, pusti ga, neće bežati. Buraz, neće bežati, dete na miru. Doći sutra, polomit ću ti glavu. Ajde, pusti ga. Tako je. Priznao da je dobio 4.000 ovamo iz SNS-a. 4.000 dinara. 4.000 dinara da radi. 2 sata. I pariš. Momci. Evo ga. Ajde, pusti me. Zašto ti nema pušteno? Kako ću vam jebat mamu, puravam se. Tebi ću prvom jebat od mamu. Ej. Prošli.